Predstavnici poljoprivrednih udruga iz 8 zemalja Europske unije u trodnevnom su u posjetu u Bosni i Hercegovini. Cilj je da se domaćim poljoprivrednicima razmijene iskustva i pokažu im kakvi su izazovi iz oblasti poljoprivrede u Europskoj uniji. Šef delegacije Europske unije Wigmark je nakon sastanka sa poljoprivrednicima poručio bosansko-hercegovačkim vlastima da podhitno usvoje poljoprivrednu strategiju na državnoj razini. Poljoprivreda je jedan od boljih sektora u Bosni i Hercegovini i kroz EU proces biće pogođena na pozitivan način, poručio je Wigmark. Bosna i Hercegovina još nije kandidat, ali to nije razlog ili prepreka da se počne s ovim aktivnostima. Potrebna je bolja organizacija. Ja se nadam da će u budućnosti na koherentni način odgovoriti na izazove i da će se konačno usvojiti državna strategija. Urgiram na vlast da počnu raditi. Nije lako poljoprivrednim proizvođačima ni u Evropskoj uniji, tvrde gosti iz Evropske unije. Mnogo je novih pravila i načina rada za što je potrebna priprema. Kroz taj proces mi smo naučili određena pravila i ta pravila su nas zapravo i usmjerila prema boljim stvarima. Da, prolazimo krizu kao što prolazite i vi, nije lako niti u Evropskoj uniji. Vjerujem da ćete svi i vidjeti kako je trenutno stanje na tržištu, ali ako idemo svi zajedno, zajedno ćemo biti jači. Evropska unija prolazi kroz reformu poljoprivrede. Znamo sve izazove koje ćemo podijeliti sa vama. Dolazim iz zemlje koja je jedna od poljoprivredno najrazvijenijih zemalja. Pomoći ćemo vam u svemu. Wigmark je podsjetio da će se naredna tri dana govoriti o programima podrške namijenjene poljoprivrednicima zemalja članica Evropske unije, ali i onima koje imaju status kandidata. Poljoprivrednici iz Evropske unije biće na raspolaganju domaćim poljoprivrednicima da im olakšaju u obavezama koje slijede.